Obec Kabara je ubedljiv dokaz idealnog poretka koji vlada u netaknutoj prirodi, rekla je predsjednica pokrajinske vlade i podsjetila da je u prethodnih 7 godina uloženo više od 100 miliona dinara u sistem zaštite životne sredine u pokrajini. Posljednjih 10 godina svedoci smo da zahvaljujući jedinstvenom delovanju, kako si mi rekla, svih nivoa vlasti i stručne javnosti, proces zaštite životne sredine u našoj zemlji nije više neka utopija ili spisak lepih želja. Tačno pre 150 godina je Obedska bara proglašena za zaštićeno područje, rekao je Roland Kokaj, direktor Vojvodina šuma. Obedska bara je prva linija odbrane od poplava, jer, na primjer, 2014. je progutao 2 miliona kubika vode i tamo je smanjio štetni uticaj što se desilo u Obrenovcu. Da bi to sve izgledalo tako, mi tu svake godine moramo da vršimo nadzor, da čuvamo, da unapređujemo. Državna sekretarka u Ministarstvu zaštite životne sredine Sara Pavkov je izjavila da je prethodnih godina nekoliko vrsta ponovo pronašlo svoj dom na području Obedske bare. Posle toliko godina su vrste kao što su crni ibis i kašičar ponovo se vratile u ovo područje i ponovo se gnezde. To je dokaz da eksponencijalni rast ulaganja u ovu oblast koju smo potvrdili ove godine, a to je pola milijarde dinara za upravljanje zaštićenih područja u Republici Srbiji, a od toga 1/4 samo na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Iz specijalnog rezervata prirode Obedska bara podsjećaju da posetioci mogu da uživaju u šetnji edukativnom stazom, a također u ponudi je i vožnja katamaranom, čime se pruža mogućnost razgledanja iz drugačije perspektive.